Benefit projekta Exchange 5 jeste jačanje administrativnih, organizacijalnih i tehničkih kapaciteta ovih 7 jedinica lokalnih samouprave koje su zajednički učestvovali u ovom projektu. Takođe, poboljšali smo bazu podataka o imovini i ono što je najbitnije, budući potencijalni investitori, privrednici, a i samo građanstvo imaće bolji uvid u imovinu kojom grad raspolaže.